Kada se osvrnemo kod sebe, vidimo veliki broj ljudi kojima treba pomoć, razni vidovi pomoći. Treba da iskoristimo prilike koje nam se pružaju i koje imamo, da pomognemo drugim ljudima. Neko je jednom rekao, ko želi nešto da uradi, naći će način na to da postigne. A ko ne želi, naći će opravdanja. Dakle, nemojmo tražiti opravdanje, nego tražimo načine kako drugima da pomognemo, pogotovo onim osobama kojima naša pomoć treba. Allahu poslanik sallallahu alihi wasallam je rekao, ko otkloni mu'minu neku ovo svjetsku brigu, Allah će njemu otkloniti jednu od briga na sudnjem danu. Ko olakša siromahu, Allah će njemu olakšati na ovom i na budućem svijetu. Ko prikrije sramotu svoga brata, Allah će sakriti njegove sramote i na ovom i na budućem svijetu. I onda Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovaj poznati hadis završava: Allah je na pomoći svom robu sve dok rob je na pomoći svome bratu. Ako želimo da nam Allah dželešanuhu pomaže, bude uz nas, budimo mi uz našu braću, uz naše sestre, budimo na pomoći drugima, budimo na pomoći onima koji pomoć trebaju.